Neka je prava A definisana sa tačkama A i B. Nastavimo tačku A koja ima koordinate 1, 3, 2,5 i tačku B koja ima koordinate 2, 2, 1 u njenim projekcijama. Prava A u prvoj projekciji definisana je sa tačkama A i B u prvoj projekciji, prava A u drugoj projekciji definisana je sa tačkama A i B u drugoj projekciji, dok je prava A u trećoj projekciji definisana sa tačkama A i B u trećoj projekciji. S obzirom da prava A nije ograničena, ona će imati prodor kroz projekcijske ravni. Prodor prave A kroz horizontalnicu nije moguće naći samo iz prve projekcije, nego moramo tu tačku naći preko njene druge ili treće projekcije. Prodor prave A kroz horizontalnicu u drugoj nalazi se tamo gdje prava A u drugoj projekciji prodire kroz horizontalnicu, odnosno sječe x u osu, a prva projekcija te tačke se nalazi na prvoj projekciji prave A. Također, prodor prave A kroz horizontalnicu možemo naći preko treće projekcije, tamo gdje prava A u trećoj projekciji prodire kroz horizontalnicu, odnosno sječe y u osu, a prva projekcija te tačke se nalazi na prvoj projekciji prave A. Prodor prave A kroz frontalnicu nije moguće naći samo iz druge projekcije, nego moramo tu tačku naći preko njene prve ili treće projekcije. Prodor prave A kroz frontalnicu u prvoj projekciji nalazi se tamo gdje prava A u prvoj projekciji prodire kroz frontalnicu, odnosno sječe x u osu, a druga projekcija te tačke se nalazi na drugoj projekciji prave A. Također, prodor prave A kroz frontalnicu možemo naći preko treće projekcije, tamo gdje prava A u trećoj projekciji prodire kroz frontalnicu, odnosno sječe c u osu, a druga projekcija te tačke se nalazi na drugoj projekciji prave A. Prodor prave A kroz profilnicu u prvoj projekciji nalazi se tamo gdje prava A u prvoj projekciji prodire kroz profilnicu, odnosno sječe y u osu, a treća projekcija te tačke nalazi se na trećoj projekciji prave A. Također, prodor prave A kroz profilnicu možemo naći preko druge projekcije, tamo gdje prava A u drugoj projekciji prodire kroz profilnicu, odnosno sječe c u osu, a treća projekcija te tačke nalazi se na trećoj projekciji prave A. Vidljivost prave određujemo za svaku projekciju posebno. U drugoj projekciji vidimo koji dio prave se nalazi iznad horizontalnice, odnosno taj dio prave u prvoj projekciji će biti vidljiv. Da bismo odredili vidljivost prave u drugoj projekciji, potrebno je uočiti u prvoj ili trećoj projekciji koji dio prave se nalazi ispred frontalnice i taj dio prave će biti vidljiv. U prvoj projekciji vidimo koji dio prave nam se nalazi ispred frontalnice, tako da će taj dio prave u drugoj projekciji biti vidljiv. Da bismo odredili vidljivost prave u trećoj projekciji, potrebno je uočiti u prvoj ili drugoj projekciji koji dio prave se nalazi desno od profilnice, taj dio prave će biti vidljiv. U drugoj projekciji prave vidimo koji dio se nalazi desno od profilnice, odnosno taj dio prave će biti vidljiv u trećoj projekciji. Na ovaj način prikazali smo projekcije prave, njene prodore kroz projekcijske ravni, kao i njenu vidljivost.